Uspostava registra zaposlenih u javnom sektoru i registra imenovanih lica u Zeničko-Dobojskom kantonu saglašena je na sastancima s predstavnicima OSC misije u Bosni i Hercegovini, koja podržava korištenje digitalnih alata koji će kroz povećanje transparentnosti doprinijeti smanjenju rizika od korupcije prilikom zapošljavanja u javni sektor i imenovanja u upravljačka tijela. Nosilac aktivnosti na izradi ovih baza podataka je Ured za borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona, a registri će biti dostupni na službenoj stranici Zeničko-Dobojskog kantona, gdje će svi građani imati mogućnost da pristupe i izvrše uvid u ove podatke. Cilj donošenja, odnosno uspostave ovih registara, jeste da na jednom mjestu imamo kompletan spisak svih uposlenih u Zeničko-Dobojskom kantonu, u svim institucijama Zeničko-Dobojskog kantona koji se financiraju iz budžeta ili kojima je Zeničko-Dobojski kanton osnivač. Svrha i cilj donošenja ovih registara jeste da se eliminišu rizici korupcije u zapošljavanju i kod zaposlenih, kao i kod imenovanja, kad govorimo o registru imenovanih lica. Vlada je prihvatila izvještaj o realizaciji akcionog plana za provođenje strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije 2022-2024. za period juni 2022-juni 2023. godine, a jedna od ključnih aktivnosti Ureda za borbu protiv korupcije bila je revizija diploma zaposlenih u javnom sektoru sa fokusom na kantonalnu bolnicu Zenica, gdje je izvršena revizija diploma 1609 zaposlenih. Kad govorimo o kantonalnoj bolnici Zenica, koja je u prethodnom periodu uradila reviziju diplome za 1600 uposlenih u ovoj ustanovi, ono što je rezultat te revizije diploma jeste da smo našli 17 diploma koje nisu validne i 18 diploma koja nije validna u ovom izvještajnom periodu je bila diploma u Zavodu za medicinu rada i sportsku medicinu rada. Sve diplome su po službenoj dužnosti poslate u MUP i tužilaštvo na dalje postupanje, s tim da već imamo određene presude koje su donesene po pitanju tih diploma koje nisu validne i ono što slijedi postupanje po sudskim presudama. Vlada je zaključkom zadužila rukovodioce organa i institucija ovog kantona da pruže punu podršku aktivnostima koje inicira i koordinira Ured za borbu protiv korupcije, kao i da samostalno provodi aktivnosti na koje su obavezni akcionim planom.